Davorin Janko je rođen 1835. godine u Dvorju kod Kranja, a umro 1914. u Ljubljani. Od 1859. do 1862. godine bio je horovođa Slovenskog pjevačkog društva u Beču. U to vreme komponovao je pesme za popularne slovenačke horove, među kojima i Na prej zastava slave, koja je kasnije postala himna Slovenije. Svoj rad nastavlja kao horovođa Srpskog crkvenog pevačkog društva u Pančevu i Beogradskog pevačkog društva, komponujući muziku za horove na srpsku patriotsku poeziju. Postavši dirigent Kraljevskog srpskog narodnog pozorišta, današnjeg Narodnog pozorišta u Beogradu, stvara muziku za više od 80 pozorišnih komada, među kojima je i Markova sablja sa završnom pesmom Bože pravde, koja je kasnije postala srpska nacionalna himna. Janko je inače jedan od najplodnijih kompozitora tog vremena što se tiče pozorišne muzike. U ono vreme Narodno pozorište je bila samo drama, on je radio u Narodnom pozorištu, čitav svoj radni vek je proveo, interesantno je to takođe što je otišao isto tada kada i Nušić prestao da bude upravnik, on je otišao u penziju. Tada su u to vreme, nije bilo opere i baleta kao i sada, oni kasnije dolaze, prvi put tada su bili komadi sa pevanjem. I Janko je za preko 100 predstava komponovao muziku u to vreme. Janko je dao pečat čitavom jednom razdoblju, usavršio klasičan srpski komad sa pevanjem, podigao instrumentalnu muziku na viši umetnički nivo, stvorio prvu srpsku operetu i udario temelje razvoju srpske opere. Izložbom u biblioteci Ljubiša Rđenić predstavljen je deo Jankovog rada i stvaralaštva, obuhvatajući pozorišne repertoare, kompozicije, zanimljive detalje iz života i fotografije. Izložbu su svojim prisustvom upotpunili članovi hora Zlatiborska vila iz Užica, koji su izveli himnu Bože pravde.